Ove godine odziv učenika za takmičenje u streljaštvu je rekordan, a prijavilo se 9 osnovnih škola i 5 muških i 2 ženske ekipe u kategoriji srednjoškolaca. Najboljima će biti dodeljene nagrade i ekipno i pojedinačno. Potrenirala sam streljaštvo jedno 5-6 meseci. Očekujemo da prođemo. Sad ćemo da vidimo kakvi će rezultati da budu. Nisam trenirala streljaštvo, ali prijavila sam se, znam da gađam i to je to. Nisam do sad trenirala streljaštvo, ali s obzirom da je prvi, drugi put, očekujemo da pobedimo. Učešće su uzele skoro sve škole sa teritorije grada. Po odzivu na ovom takmičenju mislim da jesu zainteresovani za streljaštvo. Streljaštvo je uvek bilo popularno i muški i ženski sport, nevezano za, znači, nema pravila. Bave se tim sportom i devojčice i muškarci. Mi imamo dugogodišnju saradnju sa Savezom za školski sport, preko 20 godina sarađujemo, tako da ove godine ja mislim da je i rekord po nastupu i po broju prijavljenih ekipa i dece uopšte koji nastupaju danas. Najbolje strelce očekuje okružno prvenstvo u streljaštvu 6. marta, koje će također biti održano na sportskom strelištu u Vranju, a zatim republičko takmičenje koje se održava 18. aprila u Smederevu.